Kupili ste novi iPhone 5 i želite surfati najbržim mobilnim internetom u Hrvatskoj. Zahvaljujući novom iOS 6.1 operativnom sustavu, sada svoj iPhone 5 možete koristiti u LTE mreži. Sve što je potrebno da bi surfali na VIP LTE mreži najnovije 4. generacije je nadograditi svoj iPhone 5 i zatražiti uključenje LTE opcije. LTE opcija može se aktivirati na svim pretplatničkim govornim i podatkovnim tarifama. Kada tijekom korištenja LTE mreže dođe do zahtjeva za uspostavom poziva, do automatskog uspostavljanja poziva dolazi putem 3G mreže, te po završetku poziva do automatskog povrata na LTE mrežu. Vrijeme uspostavljanja poziva pritom je približno jednako uobičajenom vremenu uspostave poziva na 3G i 2G mrežama. SMS i MMS poruke šalju se preko LTE mreže na isti način kao i preko 3G ili 2G mreže. VIPnetova prva komercijalna LTE mreža omogućuje dosad neviđene brzine surfanja. Omogućavanjem LTE tehnologije, VIPnet još jednom potvrđuje status lidera i inovatora na telekomunikacijskom tržištu u Hrvatskoj. Zagrli život. VIP.